Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Danas kad su nas jedan prekrasan hadis na Allahovi prateni Muhammed sallallahu alaihi wasallam, hadis go beleži Ibn Mađe, koji je hadis verodostojen i autentičan. Hadis u koji ne poučiva što je najvredno da go molime naši od gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Hurajra radijallahu anhu prenesuva da je Allahovi prateni Muhammed sallallahu alaihi wasallam rekao: Ma min da'vetin jed'u biha abdun afdalu min Allahumma nasaluka al-muafate fi dunja wal ahire. Prenesu Abu Hurajra radijallahu anhu da je Allahovi prateni Muhammed sallallahu alaihi wasallam rekao: nema nešto povredno i podobro od toa verniku da go moli svoj gospodar. Allahumma inni asaluka al-muafate fi dini wa dunja. O Allah, gospodaru moj, te molim da mi podariš zaštita, mir, spokoj i sigurnost i na ovoj svet i na idnio svet. Allahumma inni asaluka al-muafate fi dunja wal ahire. O Allahu moj, gospodaru, te molim da mi podariš zaštita, sigurnost, mir i na ovoj svet i na idnio svet. Mir na ovoj svet, zaštita na ovoj svet, Allah te zaštiti od zlotona šeitanot, od zlotona luđato, da ti podari mir vo duša i vo i vo telo. I Allah subhanahu wa ta'ala da te zaštiti na idnio svet od džehennemski ogan, da ti gi prosti tvoji te greovi i da te smesti u džennet. Zato, dragi braća i ceneti sestri, ne prepuštajte ova dova često, da je pravite i da mu se obraćate na Allah azza wa jalla. Allahumma inni asaluka al-muafate fi dunja wal ahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.